Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Tatjana Rokvić, iz Dnevnika izdvajamo. Putin formalno potpisao aneksiju više od 15% Ukrajine, Zelenski odgovorio pozivom na odgovornost Rusije. Na sjednici predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine prihvaćen nacrt zakona o minimalnoj plati. U snažnom zemljotresu u Iranu povrijeđeno najmanje 276 osoba. Danas se obilježava Svjetski dan učitelja. Vladimir Putin, predsjednik Rusije, i formalno je finalizirao aneksiju 15% ukrajinske teritorije. Ova aneksija je suprotna međunarodnom pravu te povlači novi paket sankcija. Predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin potpisao je zakone kojima se 4 ukrajinska regiona Donjeck, Lugansk, Herson i Zaporožje pripajaju Rusiji. Tim potezom se finalizira aneksija izvršena u suprotnosti sa međunarodnim pravom. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski odgovorio je na aneksiju podnošenjem zahtjeva za pridruživanje NATO-u po ubrzanom postupku i službenim prekidom svih pregovora sa Rusijom. Kada sklopimo sporazum i uspostavimo specijalni sud za rusku agresiju, sama činjenica pripreme optužnica i raspisivanja potjernica za onima koji su planirali i naredili početak ove agresije, bit će najsnažniji signal svim drugim potencijalnim agresorima u svijetu. Šefica Evropske komisije upozorila je na raspravi o eskalaciji ruske invazije na Ukrajinu da će se nakon zime ponovo morati puniti skladišta plina, istakavši da bi Evropska unija trebala imati zajednički sistem nabavke energenata. Pozdravila je plan ubrzavanja energetske nezavisnosti, a u Evropskoj uniji usvojen je i 8. paket sankcija Rusiji. Ovaj rat ušao je u novu fazu. Ukrajinska vojska nastavlja izvještavati o impresivnim uspjesima u borbi protiv agresora. Svi smo vidjeli slike ljudi s dubokim olakšanjem koji pozdravljaju ukrajinske vojnike. Mislim da je doprinos Europe također napravio veliku razliku, a sada je vrijeme da se prati, da se pomogne Ukrajincima da se suoče s osvajačem. Potrebna je snažna i postojana Europa. To će biti jedini način da zaustavimo Putina. Ovo je trenutak da ostanemo na kursu i ponovno damo signal našim ukrajinskim prijateljima. Ostajemo uz vas koliko je potrebno. Nakon što je potpisao zakone, Putin bi trebao imenovati i lidere anektiranih oblasti. Predsjedavajući predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Nebojša Radmanović otkazao je 33. sjednicu predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine koja je bila zakazana za danas. U obavještenju predsjedavajućeg Radmanovića navodi se da je sjednica otkazana zbog nepostojanja uslova za njeno održavanje, saopšteno iz sektora za odnose s javnošću Parlamenta Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, Radmanović je ranije sazvao redovnu sjednicu tog doma na čijem dnevnom redu je trebao da se nađe izvještaj o usuglašavanju teksta zakona o izmjenama zakona o akcizama u Bosni i Hercegovini, a juče je zbog nedostatka kvoruma otkazana i sjednica Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na kojoj se trebalo da budu razmatrane izmjene zakona o akcizama i PDV-u. Analitičari smatraju da je ova sjednica bila posljednja prilika da aktuelni saziv parlamenta uradi nešto od čega bi konkretnu korist imali građani. A danas se održava vanredna sjednica predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, u čijem predloženom dnevnom redu je jedna tačka, nacrt zakona o minimalnoj plaći u Federaciji Bosne i Hercegovine. Sjednicu prati naša Ana Samardžić. Ana, šta konkretno donosi ovaj nacrt zakona o minimalnoj plaći i šta je istaknuto na sjednici u vezi sa tim? Evo, ono što možemo reći jeste da je samo prije nekoliko trenutaka završena vanredna sjednica predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i usvojen je nacrt zakona o minimalnoj plati na području Federacije Bosne i Hercegovine. Šta će to konkretno predstavljati i šta to znači, saznaćemo u nastavku Dnevnika 1 od našeg gosta, predsjednika Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine, gospodina Selvedina Šatorovića. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledaocima. Dakle,
Ovo je kruna rada sindikata, jedne aktivnosti koju vodimo više od godinu dana i ovaj nacrt zakona je u suštini nešto što je predložio Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine, a podržali predsjednici svih klubova političkih partija koji djeluju u parlamentu federacije. Dakle, ovo znači da bi minimalna plata u Federaciji Bosne i Hercegovine trebala biti 1000 konvertibilnih maraka na zadovoljstvo svih radnika u Federaciji Bosne i Hercegovine. Očekujemo da ovaj period javne rasprave prođe, dakle, na način da će se dati još nekakvi kvalitetnije dopune i dorade ovakvog zakonskog rješenja i da uz novoformiranu vladu Federacije Bosne i Hercegovine zajedno usvojimo ovo zakonsko rješenje zajedno sa zakonom o porezu na dohodak, zakonom o doprinosima. Dakle, zakon o minimalnoj plati je potpuno realan, možda u ovom trenutku malo i nedovoljan, imajući u vidu da je potrošačka korpa 2900 konvertibilnih maraka, imajući u vidu svu ovu inflaciju. Iz toga neke je začudio negativan stav vlade federacije koji nas u Savezu sindikata apsolutno ne čudi, imajući u vidu da su oni potrošili 8 godina na devastaciji radničkih prava. Dakle, generalno parlament Federacije Bosne i Hercegovine bio puno senzibilniji, puno više je razumijevao probleme radnika i građana u Federaciji Bosne i Hercegovine u proteklom mandatu. Očekujemo da će ista situacija biti u narednom periodu i da ćemo već početkom 2023. godine imati na snazi, dakle, zakon o minimalnoj plati od 1000 konvertibilnih maraka koji će barem onim radnicima, onim našim mladim ljudima koji imaju namjeru da odu van granica Bosne i Hercegovine, navesti ih da još jedan put razmisle da li da zaista učine to ili da ostanu da žive i rade i doprinose, dakle, u najljepšoj zemlji na svijetu, u zemlji koja je investirala u njihovu naobrazbu, u zemlji koja je od njih napravila stručnjake, zemlja koja je od njih napravila kvalitetu radnike i svi to razumiju osim, nažalost, izvršne vlasti u Federaciji Bosne. Evo, pomenuli ste period javne rasprave od 90 dana. Šta je ono što bi još trebalo doraditi na ovom zakonu prema vašem mišljenju? Dakle, imamo mi taj period, imajući u vidu da smo u nacrtu zakona predvidjeli period 2021-2022 koji je već, nažalost, iza nas, a nije implementiran zakon. Međutim, mi mislimo da će možda doći do kvalitetnije rasprave na način da će ta cifra od 1000 konvertibilnih maraka biti uvećana iz razloga što je to zaista neophodno, imajući u vidu cijene koje neminovno rastu iz dana u dan, imajući u vidu da smo jedina zemlja, dakle, vjerovatno u svijetu, koja nije poduzela nikakve mjere kako bi na neki način olakšala svojim građanima borbu sa svim ovim rastom cijena. Dakle, mi nismo željeli da taj iznos od 1000 konvertibilnih maraka revidiramo, ostavili smo to za prostor javne rasprave i mislim da će tokom javne rasprave i kvalitetan broj poslodavaca od kojih imamo podršku i naravno naši radnici, pa evo očekujemo i od garnitura političara dati dodatnu snagu, odnosno dodatni kvalitet ovakvom zakonskom rješenju time što ćemo ovu cifru od 1000 konvertibilnih maraka, nadam se, povećati na veći iznos. Hvala vam mnogo i mnogo uspjeha u daljem radu. Hvala vama. A poštovani gledaoci, to bi bilo sve za naše uključenje u Dnevnik 1. Detaljnije informacije svakako donosimo u našim narednim informativnim emisijama. Tatjana. Za Dnevnik se javila Ana Samardžić. Prema posljednjim preliminarnim izbornim rezultatima koje je objavila Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine, obrađeno je više od 86% glasova. Prema tim podacima, SDA, HDZ, BiH i SNSD trebalo bi da dobiju najviše mandata u državnom parlamentu. SDA i SNSD osvojili su, kao i na prošlim izborima, najviše glasova za parlament Bosne i Hercegovine. Druga je koalicija okupljena oko HDZ-a BiH, a njih prati SDP sa 5 mandata. Inače, što se tiče direktnih mandata, 21 pripada strankama u Federaciji BiH, a kompenzacijskih mandata 7. Što se tiče Republike Srpske, 9 direktnih mandata imaju u državnom parlamentu, a 5 sa kompenzacijskih listi. Ovo je trenutna nepotpuna raspodjela mandata u državnom parlamentu. Ono što nam govori jeste da su dosadašnje etnonacionalne stranke i dalje ostale uslovno rečeno najpopularnije. S tim u vezi možemo zaključiti da je narativ koji su plasirali ne samo pred izbore, nego i sav ovaj period do sada bio po njih plodonosan. Drugim riječima,
strah koji su sijali, nerijetko i mržnju, urodilo je plodom. Pitanje je onda koliko će trajati uspostava vlasti ako će sve ići po dosadašnjoj matrici, navode analitičari. Iako nemamo ni kompletne izborne rezultate, već imamo određene ultimatume. Poput onoga predsjednika SNSD-a Milorada Dodika da ministar vanjskih poslova naše zemlje bude upravo iz SNSD-a. Mislim da nam slijedi jedan isto tako dug period pregovora oko formiranja vlasti na državnom nivou. Postoje tu neki razni matematike, ali bi sačekali, treba sačekati jel, konačni rezultate izbora. Ako budu imali dovoljno glasova, to je onako njima najpoželjnija koalicija, ova sada što imaju. SDA, HDZ, SNSD, savršeno funkcionira, niko ne pita za diplomu određenih direktora, direktorica, niko ne pita za druge firme koje su propale i tako jednostavno ne pita se ono nezgodna pitanja i kad treba samo neko baci lop. Onda se oni tim poigraju, narod se zabavi. A bit će zanimljivo pratiti i raspodjelu kompenzacijskih mandata na državnom nivou. Prema našim saznanjima, SDA će imati dva kompenzacijska mandata. Jedan iz Republike Srpske, jedan iz Federacije BiH, Edin Ramić i Safet Kešo. I Narod i Pravda očekuje jedan kompenzacijski mandat. Kada je u pitanju Demokratska fronta, direktno u zastupnički dom ulaze Zlatan Begić i Vlatko Glavaš. A zahvaljujući jednom kompenzacijskom mandatu pridružit će im se i Milan Dunović, aktuelni potpredsjednik Federacije BiH. Očekuju i drugi kompenzacijski mandat koji bi trebao pripasti Mensuri Beganović. Opozicija u Republici Srpskoj podnijeće zahtjev Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine za ponovno brojanje glasova za nivoe predsjednika Republike Srpske, Narodnu skupštinu Republike Srpske i Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. Danas će predstavnici SDS-a, PDP-a i Pokreta za pravdu i red Nebojše Vukanovića predati zahtjev za poništenje izbora za predsjednika Republike Srpske. Za sutra najavljuju protestnu šetnju u Banja Luci zbog niza nepravilnosti tokom izbornog procesa. Zapisnici se ne slažu sa onim izbornim materijalom koji imamo u vrećama. Zapisnici su prepravljani, upisivani su nule za naše kandidate u izvještajima i u zapisnicima. Nije dozvoljeno slikanje zapisnika našim članovima biračkih odbora. Neki su udaljeni sa biračkih mjesta. Preko 20.000 nevjerovatne razlike samo u tri grada. U Doboju, Zvorniku i Prijedoru, na desetine glasačkih mjesta gdje naš kandidat Jelena Trivić ima nula glasova. Želimo u četvrtak da se skupimo u 18 časova u parku Mladen Stojanović, odakle ćemo protestnom šetnjom da pokažemo koliko nas je i da ljudi još jednom vide za koga su glasali, kome su dali podršku. Kad izvedemo sav taj narod, valjda će im biti jasno šta su radili. Okružni sud u Banja Luci vratio je na doradu optužnicu protiv Branislava Zeljkovića, bivšeg direktora Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, te ostalih osumnjičenih u predmetu korona ugovori. Posebno odjeljenje za suzbijanje korupcije, organiziranog i najtežih oblika privrednog kriminala Okružnog suda Banja Luka je u predmetu koji se vodi protiv osumnjičenih. Nakon ispitivanja optužnice Republičkog javnog tužilaštva Republike Srpske, utvrdilo se da ne sadrži sve što je potrebno u skladu sa Zakonom o krivičnom postupku Republike Srpske, zbog čega je optužnica vraćena sa pozivom tužiocu da je ispravi i dopuni, navodi se u saopštenju Okružnog suda Banja Luka. Republičko javno tužilaštvo Republike Srpske podiglo je ranije optužnicu protiv Zeljkovića i još četiri osobe koja ih tereti za zloupotrebe pri nabavkama u periodu pandemije. Danas se obilježava Svjetski dan učitelja. Proglasio ga je UNESCO 1994. godine. U spomen na isti datum 1966. godine, kada je potpisana preporuka o statusu učitelja. A kako je Svjetski dan obilježen u Mostaru i koje su to poruke o važnosti i značaju ove profesije, pitamo Adnana Demića. Međunarodni dan učitelja je prilika da se pokaže da su njihov i rad nastavnika prepoznati kao jedni od najvažnijih za ukupan razvoj društva. Cilj je u stvari podržati nastavnike i osigurati ispunjenje svih potreba budućih generacija, a prilika je to i za isticanje važnosti rada učitelja i nastavnika i njihovog utjecaja na razvoj društva u cjelini,
kao i da se naglasi važnost ove profesije. Svjetski dan učitelja obilježava se u više od 100 zemalja svijeta, pa tako i u Bosni i Hercegovini, a ovdje u Mostaru Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta priredilo je prigodan program. Tu su predstavnici institucija i brojni prosvjetni radnici koje slušamo u nastavku. Naši nastavnici su prvo ono što naša djeca vide poslije roditelja i praktično daju temelj našim životima i sve ono što se bude dalje dešavalo, praktično su ta sjećanja utkana u našu djecu i sve nas. Mi smo pokušali u posljednje vrijeme, otkako je ova vlada formirana, da poboljšamo uslove rada svih naših nastavnika i djece kroz utopljavanje škola, kroz povećanje plata, kroz određeni angažman različitih međunarodnih partnera koji su pomogli da se opreme škole, da steknu bolje uslove za rad i naravno veoma veliki broj edukacija. Jednom prilikom smo imali rekordan broj od 563 edukovana nastavnika u samo jednom programu. Mislim da smo zapušteni bili odavno, a posebno u današnjim danima kada je sve važnije od obrazovanja. Međutim, imao sam prigodu od kad sam otišao u mirovinu razmišljati kojim poslom se to bave učitelji, koliko je to odgovoran posao, koliko je to važan posao. Da sad upisujem fakultet, o ovim razmišljanjem ne znam bi li sve ovo prihvatio, jer učitelj nije samo učitelj. Učitelj je mama, tata, učitelj je prijatelj, učitelj je odgajatelj, psiholog itd. Program obilježavanja ovog datuma u Hercegovini započeo je jučer konferencijom pod nazivom Nova paradigma u obrazovanju u organizaciji Pedagoškog zavoda Hercegovačko-neretvanskog kantona. 5. oktobar danom učitelja proglasio je UNESCO 1994. U spomen na isti datum 1966. kada je potpisana preporuka o statusu učitelja. Toliko iz Mostara. Za dnevnik se javio Adnan Demić. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini reagovala je na navode predsjednika HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragana Čovića, koji je iznio gostujući 3. oktobra na HRT-u. U saopštenju Ureda za odnose s javnošću Rijaseta Islamske zajednice navodi se između ostalog da je Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini opredjeljena za razvoj iskrene dobrosusjedske suradnje sa bosansko-hercegovačkim katolicima, a podsjećaju također da Islamska zajednica sa predstavnicima Katoličke crkve učestvuje u radu Međureligijskog vijeća. Zemljotres magnitude 5,7 stepeni pogodio je sjeverozapadni Iran, a državna televizija i medicinske vlasti u tom području saopštili su da je povrijeđeno najmanje 276 ljudi. Epicentar zemljotresa bio je blizu grada Hovija u pokrajini zapadnom Azerbejdžana. Najmanje 25 osoba poginulo kada se autobus zurvao u provaliju u planinama na sjeveru Indije. Autobus je oko 45 putnika vozio na vjenčanje opasnom planinskom cestom. Kada je vozač skrenuo te izazvao pad vozila u klanac dubok 500 metara, 20 ljudi je spašeno. Prema izvještaju Svjetske banke iz 2021. godine, u Indiji je 11% svih nesreća na cesti, iako je ondje samo 1% svjetskog automobilskog parka. U saobraćajnim nesrećama na cesti Indija izgubi svake godine 150.000 ljudi. Odigrane su prve utakmice 3. kola Lige šampiona u grupi A. Napoli je u gostima deklarisao Ajax sa 6-1, dok je Liverpool bio bolji od Rangersa. U grupi B Briž je nastavio sa izuzetnim partijama i savladao je Atletico Madrid sa 2-0. Porto je bio bolji od Bayera istim rezultatom. U derbiju Inter je uz 35 minuta Edina Džeke pobijedio Barcelonu, dok je Bayern deklarisao ekipu Plzena sa 5-0. U grupi D Marseille Sporting 4-1 i Eintracht Tottenham 0-0. Odigrali smo sjajnu utakmicu protiv izvanrednog protivnika. Bili smo jako organizovani, dobro smo napadali i mogli smo postići još neki gol. Kada je trebalo da se branimo, to smo kvalitetno činili. Ovo su nam jako bitna 3 boda. Znate da ne igramo dobro u prvenstvu Italije, nadam se da je ovo put izlaska iz naše krize.
Mislim da smo drugo poluvrijeme odigrali odlično, posebno posljednjih 30 minuta. Prvo poluvrijeme nije bilo dovoljno dobro za nivo koji zahtijeva Liga prvaka. Nisam zadovoljan i suđenjem, radi se o nepravdi, jednostavno pogrešnim odlukama. I ranije sam govorio da sudije moraju dati objašnjenja za svoje odluke. Bili smo bolji, ali to nije bilo dovoljno. Poštovani gledalci, Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.